Građane očekuje novi udar na kućni budžet. Zbog visoke cijene pšenice na berzama krčka se novo poskupljenje brašna, ali i pekarskih proizvoda. Mlinari kažu da se na tržištu dešavaju svakodnevne promjene. Naslanjamo se na Srbiju koja je najveći proizvođač ovdje u regionu. Ona se naslanja na Mađarsku koja drži pola Evrope, Mađarska na Francusku koja drži cijelu Evropu, Francuska na Ukrajinu, i to je brzi tok, znači, svjetskog tržišta koji se odvije za 24 sata i tako nam donosi novu cijenu gdje mi moramo malo da se prilagodimo. Većina pekara još nije korigovala cijene proizvoda jer koriste prošlogodišnji rod pšenice i ističu da u naredna dva mjeseca ne očekuju promjene. S obzirom da je i u regionu, u Srbiji, Hrvatskoj i Mađarskoj, jako dobar rod pšenice, mi ne očekujemo da će doći neko poskupljenja. Bar u nekom narednom periodu od 2-3 mjeseca, tako sam bar rekli, mlinari sa područja Semberije. Građani upozoravaju da jedno poskupljenje vodi drugom i da su se već mnogo toga odrekli. Malo se umanji potrošnja i tako to. Ako se je trošilo više, malo se smanji. Najgore što je poskupjelo namirnice i to. Ljudi nemaju što da jedu. Ljetovanje, ne od ljetovanja ništa, idu ljetovanje koje ima noća. U Udruženju poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine upozoravaju na nadležni moraju zaštititi domaću proizvodnju i da ne smiju dozvoliti novo poskupljenje poput najave da će hljeb poskupiti za 40%. Pšenica konkretno 4-5 peninga je ona skuplja u odku. Znači nije to ni blizu onoga na što oni idu da na neku foru, na prevaru. Zaštiti domaću proizvodnju, aktivirati robne rezerve, to otkupi da se može intervencati na tržištu kad je vrijeme da se intervenše. I mlinari i pekari ističu samo jedno. Na tržištu se ove godine događa nešto čudno. Obično u ovim mjesecima kada se završi kampanja dolazi do sniženja cijena. Nažalost, jedno s drugim ne ide, pa sad se desilo da je otkupna cijena nešto veća. Očekujemo da se na tržištu pojavi veća količina pšenice u odnosu na potražnju. Mnoge zemlje koje nemaju svoje žitnice otkupile velike količine pšenice koji su lagerovali, ali nisu uspjeli sve da potroše. Očekuje se da ove godine, kad je relativno dobar rod, da će potražnja za pšenicu biti manja. Savez samostalnih sindikata objavio je da su najavljena poskupljenja hljeba i pekarskih proizvoda kojima je već prethodilo poskupljenje ulja, samo uvod u seriju poskupljenja svih osnovnih životnih namirnica.